Ako nová vlast u Crnoj Gori dobije väčšinskú podržku poslaníka u Crnogorskom parlamentu, ovo je apsolútno legálny način formiranja vlade. U Evropskoj uniji prate političke okolnosti u Crnoj Gori, a za predsjedavajućeg Evropskog parlamenta u Crnoj Gori Vladimira Bilčika buduća manjinska vlada, kako kaže, imaće podršku Brisela, ukoliko se formira sa većinom u Skupštini. Naravno da je važno kako će ova vlast da se reformiše i da li postoji ustavna većina u svim reformama koje su potrebne da bi Crna Gora napredovala na EU putu ka Evropskoj uniji. Siguran sam da mnogi od nas širom evropskih institucija, svakako u Evropskom parlamentu, pozdravljaju ovo. Crnoj Gori je potrebna vlada, potrebna joj je vlada jer imamo rat u Evropi zato što imamo geopolitičku tešku situaciju i naravno svaka država koja nema jasnu strukturu vlasti može biti slaba kada se ovih dana suočavamo sa svakojakim prijetnjama koje duboko dolaze iz Kremlja. Bilčik ocjenjuje i da bi aktualni rat u Ukrajini mogao da promijeni tokove evropskih integracija. Ovo bi moglo da promijeni igru i kada je riječ o brzini pregovora. Vidim tu priliku i nadam se da će to u potpunosti iskoristiti sve odgovorne političke snage u Crnoj Gori, koje, kao što više puta kažem, treba imati na umu da je većinsko stanovništvo ljudi u Crnoj Gori, bez obzira za koje glasaju. Kaže i da je izlaz iz političke krize u kojoj se Crna Gora nalazi u rukama političara, ali da je formiranje manjinske vlade važno učiniti što prije. Zato držim palčeve za sve one u čijim je rukama ovo. Rješenje za političke krize u Crnoj Gori je u Crnoj Gori, ali dozvolite mi da kažem da sam veoma pažljivo pratio razvoj. Ohrabrujemo sve da poštuju pravila igre i da se ponašaju kao demokrate. Što duže traje kriza u Crnoj Gori, a vrijeme je zaista suština, to je velika opasnost koju bi spoljne sile mogli iskoristiti i ovo ne može koristiti svima, pa se nadam da možemo izbjeći ovaj scenario i ohrabrujem sve da budu odgovorni. Bilčik zaključuje da ako nova vlast u Crnoj Gori dobije većinsku podršku poslanika u crnogorskom parlamentu, onda je to apsolutno legalan način formiranja vlade.